Većnici Bele Palanke dali su saglasnost na memorandum o razumevanju ove opštine i privrednog društva TGRS oko izgradnje fabrike autodelova i otvaranja novih radnih mesta. Potpisnik memoranduma je i Regionalna razvojna agencija Jug. Ovim dokumentom utvrđuje se saradnja s ciljem realizacije investicionog projekta koji će doprineti lokalnom ekonomskom razvoju. Predviđeno je zapošljavanje 350 osoba. U memorandumu se navodi da će projekat biti realizovan sredstvima investitora i državnim subvencijama. Predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković rekao je da je izuzetno ponosan što drugi investitor stiže u Belu Palanku i da je to ostvareno uz veliku podršku predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Miljković kaže da će u prvoj fazi do 30. juna ove godine biti uposleno 100 radnika na brownfield lokaciji u ovoj opštini u nekadašnjem objektu Crni Marko, koji će biti dat u zakup investitoru posle rekonstrukcije. Do sada se za rad u novoj fabrici prijavilo oko 300 građana i obuka je već počela. Proizvodit će se volani za automobile, navodi Miljković. Dodaje, do kraja 2021. godine bit će izgrađena fabrika u industrijskoj zoni Murica 1 i do tada će biti zapošljeno ukupno 350 belopalančana. Na sednici opštinskog veća Bele Palanke doneta je i odluka o dodeli subvencija privatnim preduzetnicima i privrednim društvima za podsticaj zapošljavanja teže zapošljivih lica davanjem subvencija poslodavcima za zapošljavanje lica kojima je do sticanja uslova za odlazak u penziju po osnovu godina života ili godina staža osiguranja preostalo najviše 36 meseci. Ovu pogodnost do sada je iskoristilo 120 ljudi, a opština je u prethodnoj godini povećala sredstva za ovu meru, navodi se u saopštenju. Većnici su usvojili i izmenu pravilnika o finansijskoj podršci porodicama sa novorođenom decom. Umesto dosadašnjih 30.000, svaka porodilja iz Bele Palanke dobijaće pomoć od 50.000 dinara. Nastavlja se i podela bebi paketa, a bračni parovi dobijaće i autosedište. I u ovoj godini nastavlja se finansiranje postupka vantelesne oplodnje sa 250.000 dinara. Nastavlja se i organizovanje besplatnog prevoza za učenike koji stanuju na udaljenosti većoj od 4 km od škole. Besplatan prevoz organizovaće se i za učenike koji putuju na takmičenja, članove sekcija Ustanove kulture Remezijana i sportiste, navodi se u saopštenju.